Dobro, i šta sad? Ništa, plan je jasan. Dobro, ali ne kapiram šta treba da vozim kola samo. Prođi ulicama Lazarevca. Nekim određenim ulicama ili... Ma samo prođi, lupam Veljka Vlahovića, Topolnja gore, ma svuda prođi. I šta onda? Stani 5-10 sekundi pored svakog auta. Zapiši ulicu gdje se nalaziš, model auta, pored kog si stao i to je to. Znači samo to? Da, a Renault će obaviti svoje. Ne kapiram, lajk. Evo spisak. 3, 4, 5, opa, 136 automobila. Jel okej? Okay? Naravno da je okej. Okay. Mesare, poručuje ove dijelove. Gangla, koje dijelove? Za svaki Wagen i Audi sa spiska Dizne. Dobro. Za svaki BMW ili Mercedes sa spiska Lanac sa cijelim setom. Dobro. Za svaki Fiat set kvačila. A Gangulo, malo mi teže da zapamtim sve to. Okej, okay, zapisat ću ti. Nešto čovjek mora i da radi sam, ne bi li postao milioner. A šta kažeš, Gangula? Ma, za sebe ja to nešto. Evo vam spisak dijelova, od sutra će servis biti pun. Pa dosta sam ja bio posutom u ovim muljaricama, može i Gangula na Maldive malo. Mesare, ja mislim da je on prso. Učinje da me zabrinjava.